organizaciji Udruženja Roma Novi Bečej putem GoToMeeting platforme juče održan okrugli sto sa ciljem predstavljanja istraživanja sprovedenog u periodu od juna do avgusta 2020. godine na temu uticaja COVID-19 pandemije na socioekonomski položaj žena iz marginalizovanih grupa u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Online sastanak otvorile su Aleksandra Šanjević, koordinatorka programa iz Fondacije za otvoreno društvo i Danica Jovanović, predsjednica Udruženja Roma Novi Bečej. To je jedino istraživanje ovakvog tipa jer obuhvata manjinske žene, Romkinje, žene s invaliditetom, LGBT žene i žene koje žive u malim ruralnim sredinama, a ova pandemija je negde zahvatila ceo svet. Znamo da je svima nama jako teško, ali nekako je važno da se osvrnemo na ljude koji žive u malim mestima, izolovani, bez struje, vode, osnovnih nekih stvari koje zapravo nekako utiču na kršenje osnovnih ljudskih prava i dostojanstvenog nekog života i pristupa da nekako se informišu, da dobiju informacije, da mogu da se leče i da zapravo zdravstveni sistem može da reaguje na nevidljive osobe u ovome društvu. Učesnice su u ovom prilikom predstavile svoje iskustva sa osvrtom na druga istraživanja problema sa kojima se suočila romska zajednica u toku vanrednog stanja, kao što je adekvatno sprovođenje mera i pristup institucijama. Tokom diskusije zaključeno je da se strategije moraju redefinisati, te da se mora bolje pratiti njihovo sprovođenje na lokalu kroz čvršću saradnju institucije organizacija. Također želimo da pozovemo sistem da nekako zajedno poradimo na tome da unapredimo položaj ovih žena i da zajedno nekako donesemo neke strategije koje mogu da održe, podrže, da se ove žene koje su nevidljive u samom zdravstvenom sistemu budu vidljive, s obzirom da je sada vakcinacija i bravo za to, da nekako ih uključimo u ceo proces i da i druge stvari koje se tiču socioekonomskog statusa ovih žena unapredimo, mi kao nevladine organizacije, kroz mrežu koju smo formirale sa ženama iz malih ruralnih sredina, da svaka iz svoje nekako cipele kaže šta je to što je žulja i boli, a nekako je važno da čujemo i te glasove. Proces i rezultate istraživanja predstavile su Jasna Pantić, aktivistkinja Udruženja Roma Novi Bečej i Biljana Stepanov, angažovana analitičarka na ovom istraživanju. U radu okruglog stola učestvovala je i Svetlana Selaković, pomoćnica pokrajinskog sekretara za demografiju i ravnopravnost polova koja je odnedavno odgovorna i za unapređenje položaja Roma. Osim predstavnika civilnog sektora, u radu su učestvovale Marina Simeunović, samostalna istraživačica, Sonja Barbul, predstavnica multietničke feminističke mreže Vojvodine, zdravstvena medijatorka u Bečeju Ružica Dan i pedagoški asistent Stevan Stojkov iz osnovne škole dr. Đorđe Joanović u Novom Miloševu. Na koncert novosadskog gudačkog kvarteta String Ladies novobečejska publika morala je da sačeka neko vreme, jer je on zbog epidemioloških mera bio odložen krajem prošle godine. Iako uz ograničen broj mesta, posetioci sale u prizemlju Doma kulture opštine Novi Bečej sinoć su pokazali da su novobečejci i itekako željni koncerata. Dame muzičkog sastava String Ladies pripremile su ovom prilikom raznovrstan program, žanrovski prilagođen svačijem ukusu, pa publika nije štedela aplauze. Gudački kvartet String Ladies nastao je 2013. godine, a čine ga Katarina Božić i Nevena Tatomirović na violinama, Stanislava Johnson na violi i Vesna Garabantin na violončelu. Utiske nakon koncerta na kom su se mogle čuti kompozicije poput čuvene Habanere iz opere Carmen, Palome, numere Astora Piazzolle, ali i popularnih hitova Indile, grupe ABBA, Eda Širana, Boba Marlija, Michaela Jacksona i domaće grupe SARS, sa nama je podelila Nevena Tatomirović. Utisci su stvarno sjajni, publika je bila divna, nama je bilo veliko zadovoljstvo da sviramo. Žao nam je što je koncert bio
odlagana, ali drago nam je da je nešto konačno moglo ovako nešto da se održi uopšte na polju kulture, jer je muzika sada dosta, da kažem, negde se drži po strani, tako da mi je drago da smo imali priliku da ponovo eto krenemo baš ovde. S obzirom da moj kvartet, mi ulepšavamo i venčanje i razne druge događaje, osim što držimo i koncerte i sviramo i klasičnu muziku i popularnu, tako da sada kako nema ni venčanja, krštenja, proslava, onda to ide značajno slabije, da. Nastali smo kao kvartet na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, ne znajući uopšte u kom će to pravcu ići, tada smo se bavili isključivo klasičnom muzikom, takmičili smo se i onda se usput rodila neka ideja uz neke nastupe na rektoratu univerziteta i to je tako nekako počelo, interesovanje je postalo veliko i eto nas. Nevena Tatomirović ovom prilikom kratko se osvrnula i na repertoar kvarteta String Ladies, koji ljubitelja muzike ne ostavlja ravnodušnim. Imamo pomalo od svega, pošto želje su različite, pa i od te popularne klasike sviramo i neku tango muziku, obrade popularne muzike, roka, popa, tako baš onako se trudimo da bude nešto za svakoga zanimljivo.